Beograd i Priština u Briselu rešavaju nesuglasice oko sprovođenja lokalnih izbora u pokrajini. U interesu Srbije je da što više glasača izađe na birališta, poručio premijer Ivica Dačić. U Narodnoj banci Srbije otpočeli razgovori sa misijom Međunarodnog monetarnog fonda. Specijalno tužilaštvo podiglo optužnicu protiv Jožefa Kase i još 13 osoba zbog sumnje da su oštetili subotičku filijalu Agrobanke za oko 7 milijardi dinara. Dobroveče, gledate Telefakt. Moje ime je Jadranka Tasić. U Briselu se odvija sastanak radnih grupa Beograda i Prištine koji će sa predstavnicima OEBS-a pokušati da reše nesuglasice vezane za održavanje lokalnih izbora na Kosovu. Sastanak je sazvan na inicijativu visoke predstavnice Evropske unije za spoljnu politiku i bezbednost, Catherine Ashton, nakon susreta sa predsjednikom Srbije Tomislavom Nikolićem u Njujorku na marginama zasedanja Generalne skupštine Ujedinjenih nacija. Podsjetimo da je srpski predsjednik tom prilikom upozorio Ashton da Prištinska centralna izborna komisija opstruira izbore time što ne dozvoljava velikom broju srpskih birača da se upišu u birački spisak. A premijer Srbije, Ivica Dačić, izjavio je da je sinoć zajedno sa ministrom bez portfelja zaduženim za Kosmet, Aleksandrom Vulinom, razgovarao sa ambasadorima Kvinte i misijom Evropske unije, ponovivši da je u interesu Srbije da što više Srba izađe na lokalne izbore 3. novembra. Naš interes je da sve prođe u miru, da što više Srba izađe na izbore i da što više glasova dobije lista Građanska inicijativa Srpska, rekao je srpski premijer. I smatramo da je to u interesu Srbije i Srba da se učestvuje na lokalnim izborima. Kreće se već od petka, počinje izborna kampanja za lokalne izbore, znači izborna kampanja liste Srpske. I interes nam je da sve prođe u miru i da što više Srba izađe i da ta lista iza koje stoji Srbija dobije što veći broj glasova. Ipak predsjednik Skupštinskog odbora za Kosovo i Metohiju, Milovan Drecun, kaže da bi Beograd mogao biti prinuđen da ponovo razmotri učešće na lokalnim izborima zbog odbijanja Prištine da prihvati prijave više od 30.000 interno raseljenih lica i dodao da je time dovedeno na pitanje regularnost tih izbora. On je pozvao Brisel i Vašington da izvrše pritisak na Prištinu i Hašima Tačija da se to pitanje reši. Priština već sada pokušava da snažno utiče na rezultate izbora. Prevashodno na taj način što odbija skoro 35.000 ljudi koji su proterani, koji se u centrum Srbije vode kao interno raseljeni, onemogućavajući ih da glasaju. Što znači da regularnost izbora već sada je dovedena u pitanje. Time se istovremeno i šalje jedna snažna poruka obeshrabrenja Srbima da uopšte razmišljaju o povratku na Kosovo. U Skupštini Srbije danas je svečano počelo jesenje zasedanja parlamenta intoniranjem himne Bože pravde, dok ispred Doma Narodne skupštine bila postrojena garda Vojske Srbije. Na početku radnog dana poslanici su najpre postavljali pitanja, kao i svakog utorka i četvrtka, a potom prešli na debatu novih zakonskih rešenja iz oblasti legalizacije, koja predviđaju mogućnost plaćanja na rate do 20 godina. Na dnevnom redu prve sednice jesenjeg zasedanja nalazi se 23 zakonska predloga. Ministar bez portfelja, zadužen za evropske integracije, Branko Ružić, izjavio je pred sutrašnji eksplanatorni skrining u Briselu, a u vezi sa poglavljem 24, koje je vezana za slobodu i bezbednost, da će time praktično započeti rad na jednom od najznačajnijih poglavlja za uspešan tok pregovora. Ružić je rekao da će tim stručnjaka iz Srbije zajedno sa timom Evropske unije raspravljati o mehanizmima borbe protiv organizovanog kriminala, korupcije, ilegalnih migracija, kao i o viznoj politici. Sutrašnji razgovori nastavak su skrininga koji je počeo prošle nedelje poglavljem 23, a ono što je važno, rekao je Ružić, je da se i ovog puta očekuje da naš ekspertski tim pokaže zainteresovanost i stečena znanja iz oblasti koja su u duhu evropskog zakonodavstva. Plenarnim sastankom u Narodnoj banci Srbije danas su otpočeli razgovori delegacije Republike Srbije i misije Međunarodnog monetarnog fonda, koja će u srpskoj prestonici boraviti do 7. oktobra. Delegaciju Srbije predvode guvernerka Narodne banke Srbije Jorgovanka Tabaković i ministar financija Lazar Krstić, dok se na čelu misije MMF-a nalazi Zuzana Murgasova,
A tokom ove posede biće razmotrena najnovija makroekonomska kretanja, program reformi, kao i aktivnosti na pripremi budžeta za narednu godinu i dugoročne fiskalne strategije. Razgovaraće se i o izvršenju budžeta za ovu godinu, monetarnoj politici, kretanjima javnog duga, strukturnim reformama i reformama u penzijskom sistemu i tržišta rada. Podsjetimo da je misija MMF-a prethodno u Beogradu bila u maju ove godine. A premijer Ivica Dačić smatra da je Srbiji aranžman sa MMF-om potreban zbog kredibiliteta ekonomske politike koju naša zemlja vodi i poručio da je potrebno do godine smanjiti budžetski deficit. On je najavio da će sa misijom MMF-a, koja od danas boravi u Srbiji, razgovarati u četvrtak. Mi želimo aranžman sa MMF-om pre svega sa Svetskom bankom i vidjet ćemo da li je to moguće, kazao je premijer i naveo da ovoga puta fond nema pregovaračku misiju, već da snimi stanje i da da preporuke. Uz neophodnost da se u narednoj godini smanji budžetski deficit, Dačić je rekao da se razmišlja i o načinu na koji bi mogle da se ograniče plate u javnom sektoru. Specijalno tužilaštvo podiglo je optužnicu protiv bivšeg potpredsjednika vlade Srbije i funkcionera Agrobanke Jožefa Kase i još 13 osoba zbog sumnje da su malverzacijama oštetili subotičku filijalu te banke za oko 6,7 milijardi dinara. Svi oni terete se da su u 2005. do kraja 2011. godine izvršili produžena krivična dela zloupotrebe položaja odgovornog lica, čime su oštetili Agrobanku za iznos od skoro 7 milijardi dinara, dok su istovremeno za sopstvena privatna preduzeća pribavili protivpravnu imovinsku korist. Jedna vest iz sveta. Javne ličnosti i poslanici Ruske dume pokrenuli su inicijativu da imenuju ruskog predsjednika Vladimira Vladimiroviča Putina za kandidata za Nobelovu nagradu za mir, imajući u vidu njegove napore da se zaustavi rat u Siriji. Prema rečima deputata Josifa Kobzona, ruski predsjednik je više dostojan te nagrade nego njen raniji dobitnik, američki predsjednik Barack Obama, koji je podržavao agresivne akcije Sjedinjenih Američkih Država. Koordinator Međunarodnog pokreta za zaštitu prava naroda Beslan Kobahija ocenio je da je Putin bez sumnje ličnost 2013. godine, ali da ne veruje da će predsjednik Rusije komentarisati ovaj predlog zbog svoje skromnosti. Potrošnja struje u Srbiji je zbog zahlađenja povećana za oko 10 miliona kilovacati dnevno, kažu u Elektroprivredi Srbije. To javno preduzeće podsjeća da uspješno obezbeđuje potrebe svih kupaca proizvodnjom i sopstvenih kapaciteta, a u skladu sa planovima i elektroenergetskim bilansom Srbije, tako da uvoz električne energije u oktobru nije planiran, navode u EPS-u. A nova akademska godina otpočela je na svim fakultetima širom Srbije, pa također i na prvom privatnom univerzitetu u našoj zemlji, Alfa univerzitetu. Ova prestižna visokoškolska ustanova danas je otvorila vrata novoj 21. po redu generaciji brucoša, kojima je dobrodošlicu između ostalih poželeo i student Alfe, bronzani atletičar iz Moskve Emir Bekrić. Studentskom himnom Gaudamus igitur svečano je započeo prijem brucoša na Alfa univerzitet, koji već punih 20 godina pruža šansu mladima u Srbiji da tokom studija steknu najkvalitetnije moguće obrazovanje. Svečanosti povodom upisa 21. generacije brucoša prisustvovao je zamenik ministra omladine i sporta Dragana Tanasov, koji je i magistrirao upravo na Alfi, a uz njega budućim studentima obratili su se i rektorka profesor dr. Gordana Đorđević, kao i zamenik predsjednika saveta Alfa univerziteta Vladan Babić. Ja bih pre svega hteo brucošima da se zahvalim na poverenju koje su nam ukazali time što su odabrali da studiraju neki od fakulteta sa Alfa univerziteta. Hteo bih da se zahvalim njihovim roditeljima što su im dali podršku i rekli to je prava kuća za vas. I što su nam time napravili jednu onako žestoku obavezu da sve ono što pronosimo kroz Srbiju sve ovo vreme praktično i dokaže. U ime osnivača i idejnog tvorca prve srpske privatne akademske ustanove Bogoljuba Karića, prisutne studente pozdravila i predsjednica saveta Alfe Milanka Karić, podsjetivši da ove godine porodica Karić proslavlja višestruke jubileje. 250 godina od nastanka porodičnog grba, 40 godina od osnivanja prve privatne porodične kompanije u bivšoj državi, 3 decenije od osnivanja prve fondacije, kao i 20 godina od zasnivanja prvog privatnog univerziteta u Srbiji. Naša želja jeste uvijek bila bogata, ekonomski razvijena, snažna Srbija, Srbija puna mladih, obrazovanih ljudi, menadžera 21. veka,
te smo u tom cilju i osnovali ovaj univerzitet i veoma smo zadovoljni uspesima koji su naši studenti, preko 20.000 svršenih studenta postigli, maltene su, većina njih se odmah zaposlila i danas su u strukturama najrazvijenijih međunarodnih i domaćih kompanija, na mestima jako važnim u državnim institucijama i mi smo ponosni na sve njih, a verujem da zajedno sa vama možemo, dakle, ostvariti taj naš zajednički san, takve Srbije. Atletičar Emir Bekrić, koji je zadivio srpsku i svetsku javnost bronzanom trkom na 400 metara sa preponama, student je Alfe, a ujedno i najbolja preporuka da se do sjajnih rezultata i na stazi i na studijama stiže samo upornim radom. Meni je čast što mogu da kažem da sam student Alfa univerziteta i čast mi je što Alfa univerzitet deo mog tima i što stoji uz mene, što me sve vreme podržava i što ima razumevanje za sve moje sportske obaveze i što mi maksimalno pruža podršku bez koje zaista ne bih mogao da stignem ovdje gdje se danas nalazim. Iz tog razloga želim da vam poželim uspešan početak studiranja na ovom zaista prestižnom univerzitetu. Nadam se da ćemo se zajedno pomagati i da ćemo se za 4 godine zajedno radovati ovdje. Srpskom atletičaru predsjednica Saveta Alfa univerziteta Milanka Karić uručila je poklon knjigu Biseri Srbije, istakavši da je i on jedan od bisera naše zemlje. 1. oktobra zvanično počinje akademska godina, a brucoše Alfe već od sutra očekuju ozbiljne studentske obaveze koje će za 4 godine, bar se nadamo, rezultirati diplomom ovog prestižnog univerziteta. Olimpijski komitet Srbije i javno preduzeće Elektroprivreda Srbije potpisali su ugovor o sponzorstvu, a istovremeno EPS je potpisao i ugovore sa odbojkaškim vaterpolo i rukometnim savezom Srbije. Drago mi je kada sa jednim partnerom nastavljamo saradnju, jer to ukazuje da je saradnja iz prethodnog ciklusa realizovana na obostrano zadovoljstvo. EPS nam je pružio podršku već na početku novog olimpijskog ciklusa i nadam se i verujem da ćemo biti zajedno do Rija pa i dalje, rekao je predsjednik Olimpijskog komiteta Vlade Divac. Čelnici 3 saveza zahvalili su EPS-u na podršci, a na svečanosti potpisivanja ugovora prisustvovali su i ministar omladine i sporta Vanja Udovičić, kao i državni sekretar u Ministarstvu energetike, razvoja i zaštite životne sredine Dejan Popović. Na kraju Telefakta da pogledamo kako nas vreme očekuje 2. dana oktobra. U Srbiji sutra oblačno i hladno sa slabom kišom na višim planinama sa susnežicom i snegom. Jedino se na krajnjem severu već tokom jutra očekuje razvedravanje, a krajem dana širit će se i ka centralnim predelima. Vetar umeren, severozapadni. Minimalna temperatura kretaće se od 7 do 10, a maksimalna dnevna od 10 na jugu i istoku do 15 stepeni na severozapadu Srbije. U Beogradu u sredu oblačno i hladno sa slabom kišom. Krajem dana postepeni prestanak padavina, a tokom noći i razvedravanje. Najniža temperatura bit će 8, najviša dnevna 13 stepeni. Gledali ste Telefakt, budite i sutra sa nama.